Pa evo već treću sedmicu za redom građani se sami organizuju u Republici Srpskoj, izlaze na granicu i jasno poručuju da granica postoji. Ono što je najbitnije jeste da ne smijemo da zaboravimo da je sve počelo tako što je jedna mala grupa Srba koji su preostali u Federaciji Bosne i Hercegovine izrazila želju da organizuje protesti skup ispred suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, a koji je za vrijeme rata bio jedan strašni logor smrti u kojem su ubijali Srbe, da su željeli da iskažu svoj protest protiv nezakonitog, neustavnog pokretanja političkog progona protiv predsjednika Republike i direktora službenog vlasnika zbog toga što su ispunjavali svoju ustavnu obavezu i zbog toga što su radili ono na što ih zakon i ustav u Republici Srpskoj obavezuju. To je tada zabranjeno. Dakle, u federaciji je zabranjeno da se i 30 Srba okupi i iskaže svoje mišljenje. Republika Srpska je drugačija. U Republici Srpskoj su svi slobodni, u Republiku Srpsku su svi dobrodošli. Republika Srpska je republika mira, republika tolerancije, republika poštovanja za sve i za svakoga, osim za one koji žele da Republiku Srpsku ruše, koji su u Bosnu i Hercegovinu došli bez ikakvog legitimiteta, bez da ih je iko izabrao, bez da ih je iko pozvao i koji su došli sa samo jednim ciljem, da Republiku Srpsku ruše i da srpski narod u Bosni i Hercegovini obesprave. Svima njima sa ovih skupova se jasno poručuje da granica postoji. Ono što isto tako bitno, želio bih građanima da se zahvalim što su evo i po ovom kišnom danu došli u velikom broju da iskažu svoj protest i da i sa ovog mjesta, dakle, jasno poručimo da je Republika Srpska jedna mirna, tolerantna, demokratska, slobodna republika u kojoj ima mjesta za sve njene građane i za sve ljude dobre namjere, ali da granica postoji, da Srpskoj niko neće suditi, da Srpsku niko neće proganjati.